Ponovo pregovori o evakuaciji preostalih u katakombama Azovstalja u Mariupolju. Šolc ponovo od Putina traži prekid vatre. Moskva odgovara da Kijev krši ono što je ranije dogovoreno. Zelenski opet kaže da je spreman za razgovor sa Putinom, ali tek kad se ruske snage povuku. O ratu u Ukrajini i danas se govorilo u Beogradu, a tamo je bila Jana Zubehari. 79. dana rata. Pogođeno je nekoliko sela u istočnoj Ukrajini. Ruska vojska nastavila je sa artiljerijskim i vazdušnim napadima na luku Mariupolj. Nepoznat broj ukrajinskih boraca i dalje je zarobljen u Azovstalju. Ukrajinci tvrde da su potopili ruski brod. Borbe traju, epilog se još ne nazire. Ali je izvesno da će se posljedice osjećati godinama, a možda i decenijama. Kakve geopolitičke promjene donosi ukrajinska kriza, diskutovali su u jednoj od dvorana nekadašnjeg doma sindikata poznavaoci prilika iz Rusije i Ukrajine. One su zapravo višestruke. Na jedan način, glavni ciljevi Kremlja bili su da preokrene hladni rat i uvede novi svjetski poredak koji je korisniji za Ruse. Zapravo, u stvarnosti se dogodilo suprotno. Rusija je izgubila ili je u procesu gubitka ostatka svoje velike moćne države. Sve što nije izgubljeno za vreme Sovjetskog saveza, sada se gubi. Kako kaže, imidž ruske vojske je uništen, a nada da će im Kina pomoći nije se ostvarila. Posljedice bi mogle biti apsolutno kritične po Rusiju. Naravno i za Ukrajinu, kao i cijelu Evropu, jer je previše snaga uključeno, previše energije, ljudskih i ekonomskih resursa, nemoguće izbjeći veoma loše i duboke posljedice po globalnu ekonomiju. Rat u Ukrajini je promijenio svjetski bezbednosni poredak. Potrajao je duže od Blitzkriga koji su mnogi prognozirali na početku rata. Da li se nazire primirje ili još veća eskalacija sukoba? Moje mišljenje je da će sukob biti još intenzivniji u narednom periodu. Očekujem da će kraj leta biti najintenzivniji. Ukrajinci će biti ofanzivniji, a Rusi će imati uspeha u nekim drugim poljima. Nadam se da neće praviti greške sa upotrebom nuklearnog oružja. Najproblematičnije je što mogu da zamislim da neslaganje između Rusije i Ukrajine potraje sve dok je Vladimir Putin na vlasti. A to može da potraje mnogo godina, 5 godina, 10 godina. I vrlo je verovatno da će tako biti i posle eventualnog promjena rukovodstva u Rusiji, verovatno iz bioloških razloga. Učesnici konferencije poručuju da je krajnje vrijeme da Srbija zauzme jasniju poziciju. Vučićeva takozvana uravnotežena politika između različitih sila, Sjedinjene Američke Države, Evrope, Kine, Rusije, čak i Turske. I sada je pokušao da sedi na dve stolice, ali mora da donese veoma tešku odluku, veoma važnu odluku za Srbiju. Da pređe na jednu, znači da siđe sa Ruske. A to je teža u situaciji gdje je i većina medija od početka rata na ruskoj stolici. Srpski državni vrh je dugo stvarao proruski medijski balon, pa će sada biti veoma teško napraviti tranzit u drugom pravcu. Tako da mora korak po korak objasniti svom stanovništvu zašto je došlo do pomeranja odnosa sa Rusima. U telefonskom razgovoru sa nemačkim kancelarom Putin je naglasio da Kijev blokira napredak u pregovorima o okončanju sukoba. Zelenski poručuje da je spreman na razgovor sa predsjednikom Rusije, ali tek kada se povuku ruske snage. Gotovo 100 djece poginulo je tokom aprila u Ukrajini. Mada stvarni broj stradala djece može biti značajno veći, potvrdio je UNICEF. Broj ljudi koji su zbog rata pobegli iz Ukrajine premašio je 6 miliona. Ana Zulbehari, Newsmax, Adria.